Komisija za budžet Skupštine Brčkog distrikta, koja je u pripremi za usvajanje strateškog finansijskog dokumenta za tekuću godinu u stalnom zasjedanju, do sada je izanalizirala predložena sredstva za sve budžetske korisnike i ustanovila mogućnost ušteda od oko 2 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na prijedlog u knjizi budžeta. Otprilike smo prešli sve budžetske korisnike, sva odjeljenja. Za sutra nam je ostalo još odjeljenje za obrazovanje, imamo tu nekih malih problemčića, ali u suštini su znači prošli sva ima onako i znatnih ušteda u svim odjeljenjima. Zamjenica predsjedavajućeg komisije Slobodanka Ćurčić kaže da komisija bez prekida nastavlja sa radom kako bi se stvorili uslovi da novi budžet bude usvojen do 31. marta, kada ističe odluka o privremenom finansiranju. Ona dodaje da su sada na redu za razmatranje oko 400 prijedloga i inicijativa sa javne rasprave. Pošto smo obišli sve javne mjesne zajednice i javne rasprave su na svakoj mjesnoj zajednici dostavili nam amandmane i mi ćemo danas da vidimo šta ćemo sa tih amandmana, znači da li će to preuzeti komisija, da li će gradonačelnik, evo već oko toga ćemo se dogovarati. Mnogi od zahtjeva u različitim sredinama se ponavljaju, što znači da su to i gorući problemi građana, kaže zamjenica predsjedavajućeg komisije za budžet. U većini mjesnih zajednica, znači, bilo je voda, kanalizacija, da ne kažem rasvjeta, znači mjesne zajednice su imale kontrolu, znači unazad 5 godina poreske uprave i u svakoj znači mjesnoj zajednici smo imali taj problem, jer kad se uradila kontrola, znači obračunali su im se neki porezi koji do sad nisu rađeni, pa treba da vidimo šta će se raditi. Stoga tu se najviše je bilo tih pitanja. Ćurčićeva vjeruje da će mnogi od tih zahtjeva u skladu sa procedurama prerasti u amandmane i ući u budžet za 2015. godinu. Ona naglašava da je pred komisijom i važan posao sumiranja svih iznosa za prihodovnu i rashodovnu stranu, što podrazumijeva i preciziranje oko toga da li je u prijedlogu budžeta sadržan deficit i koliki je on. Vjerovatno na sljedećoj komisiji, odnosno na sljedećoj sjednici ćemo imati oko toga da vidimo šta je s tog deficita, da li ga uopšte ima. Znači pozvaćemo direkciju pa da vidimo šta i kako je. Ćurčićeva vjeruje da će glavni finansijski dokument za ovu godinu biti usvojen prije isteka odluke o privremenom finansiranju, mada posao oko sklapanja budžeta, prihodovne strane posebno, nikada nije bio teži. Elementarne nepogode skoro katastrofalnih razmjera uslovile su nedostatnost raspoloživih sredstava i preneseni deficit najvjerovatnije od 20 miliona konvertibilnih maraka. A problemi sa kapacitetom vladajuće većine u Skupštini distrikta u dužem periodu da u sve to aktivnosti na pripremi budžeta zapadnu u vremenski škripac. Problem nedostatka sredstava nagovještava i prijedlog kapitalnog budžeta tek nešto veći od 3 miliona maraka. Doduše, skoro je sasvim izvjesno da će se postići konsenzus da se taj iznos naknadno amandmanima političkih stranaka značajno poveća.